Emisija Fudbal Srpske, 11. put pred vama. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u emisiju koja se bavi specijalizovanim stanjem u fudbalu Republike Srpske od Novog Grada do Trebinja. Minulog vikenda odigrane su utakmice 11. kola Prve lige Republike Srpske, a postignuti su sljedeći rezultati. Željezničar Banja Luka, Sloboda Mrkonjić Grad 3-0, Ljubić Omarska 1-2, Velež Famos Istočna Iliđa 3-1, Romanija Pale, BSK Banja Luka 2-1, Rudar Prijedor Laktaši 0-1, to je bio derbi kola, od ovog kola Rudar Prijedor nije više lider, Slavija Istočno Sarajevo Leotar Trebinje 1-0, još jedan od derbija, Modrić Alfa Drina Zvornik 1-0, Kozara Gradiška Borac Kozarska Dubica 4-3, gosti su na poluvremenu vodili ubjedljivo 3-0 i na kraju Radnik Bjeljina Sutjeska Foča 4-0. Na tabeli je došlo do smjene na liderskoj poziciji umjesto Rudar Prijedora koji je poražen od Laktaša kući. Sada je Radnik iz Bjeljine sa 25 bodova na prvom mjestu, drugi su Laktaši sa 23 kao što imaju Rudar Prijedor, ali Laktaša ne imaju bolju gol razliku. Na začelju tabele 16. Modrić Alfa sa 10 bodova, Romanija Pale sa 9 i Omarska sa svega 8 osvojenih bodova. U 12. kolu ovog vikenda već se sastaju BSK Banja Luka, Rudar Prijedor, Sloboda Mrkonjić Grad, Borac, Kozarska Dubica, Drina Zvornik, Kozara Gradiška, Laktaši, Slavija, Famos, Romanija, Željezničar Banja Luka, Radnik Bjeljina, Sutjeska Foča, Ljubić Prnjavor, Leotar Trebinje, Modrić Alfa i Omarska Veležne Vesinje. Večeras je s nama u studiju Miloš Perović, napadač fudbalskog kluba BSK Banja Luka i trenutno prvi strijelac Prve lige Republike Srpske. Gospodine Peroviću, dobro večer i dobro nam došao u emisiju Fudbal Srpske. Dobro večer, prije svega hvala vama na pozivu u vašu emisiju. Evo, pročitali smo rezultate prethodnog 11. kola Prve lige Republike Srpske. Vaš kratak osvrt na kolo i uopšte u ovih prvih 11 kola, kakav je vaš komentar, analiza? Pa vidi se da će biti liga ujednačena do zadnje kola. To je pokazalo i ovo kolo sad odigrano kada su Laktaši slavili u derbiju protiv Rudara. To je pomalo iznenađujuće za neke rezultata, za neke i ne, jer sigurno i Laktaši pretenduju na plasmanu veći rang i bit će tvrd orah svima i borit će se do zadnje kola. I vidimo tu ima par ekipa u vrhu koje se izdvojilo na čelu sa mojom ekipom BSK-om. I dole, u donji dio tabele, bit će grčevita borba za opstanak. Da. Što se tiče BSK-a, po mnogima on je nekako najprijatnije iznenađenje, obzirom da je prošle godine igrao u drugoj ligi, da je Novajlija poslije 10 godina se vratio u prvu ligu. Pa jeste, kao što ste rekli, najprijatnije iznenađenje, ali sigurno da smo zaslužili da budemo tu gdje jesmo. Igramo lijep fudbal, efikasan, na domaćem terenu, još niko nije uspio da nas pobjedi. Tako da ne iznenađuju ovi rezultati naši. Bilo je sjajnih partija ove jesene, ovih 11 kola. Ti si postigao 10 golova u 9 odigranih utakmica. Dakle, a 11 kola je odigran. Dvije utakmice se propustio zbog povreda. Znači, gol više od gola po utakmici. Pa jeste, bilo je dobrih utakmica i sa moje strane, a i sa strane moje ekipe. Eto, ja sam iskočio tu kao pojedinac neki, dao sam 10 golova, što je nije mala brojka s obzirom na broj utakmica koji sam odigrao i nema šta, trudim se da nastavim u istom ritmu. Da. Posebno se ističe utakmica na banjalučkom predgrađu protiv lokalnog kluba Željezničara, u stvari to je bio gradski derbi gdje ste sa Lokoćom dali 2 gola i to baš majstorski. Na prvu, što se kaže. Pa jeste, ispravit ću vas, dao sam 3 gola. 3 gola, pardon, da, 3 gola. Pa jeste, stvarno imao sam tu sa igrači Vukan Đorđević, momak koji stvarno igra neki čudan fudbal za našu ovu ligu. Da. Nezgodan je, pravi dosta problema odbranbenim igračima, samo ga treba dobro ispratiti i što se kaže, spakovati to. Takav igrač ne postoji na ovim prostorima. Mnogi na utakmicama BSK-a su vidjeli da on u stvari odudara od ovog našeg ambijenta. On je dijete zvezde, jel? Pa jeste, prvotimac. Jeste, stvarno, momak koji je pokazao zavidan nivo kvalitete, do sada igra odličan fudbal, uklopio se u našu ekipu, naš sistem i tako da funkcionišemo zajedno svi jako dobro. Da, ima tu i s druge strane Savanović isto, koji njih dvojica nekako loptama vas
tebe filuju u 16. Pa jeste, sa Savanom sam igrao i u juniorima borca i u Slobodi iz Mrkonjići Rada, poznajemo se vrlo dobro, znam ja šta može on, zna on šta mogu ja, tako da se nadopunjujemo dobro. Igrao si u Leutaru, Tekstilcu, Slobodi Mrkonjići Grad, BSK u Krupi, osvajao si trofeje sa Krupom. Kakva je razlika igranja u Krupi koja je stremila ka tom prvom mjestu i BSK koji je ušao u ligu i koji je igrao rasterećeno? Pa, kako da kažem, nama su odmah ambicije u BSK-u bile neke da budemo rasterećeni, da igramo, da promovišemo mlade igrače, dok je u Krupi bilo drugačije, mlad trener željan dokazivanja i htio je da napravi rezultat neki ozbiljni na čelu sa upravom kluba. Da. Predstavili su pred nas ciljeve da bi bilo dobro da budemo prvi i mi smo išli korak po korak i stigli smo do prvog mjesta 2 godine za redom, kao i uzeli smo i Kup Republike Srpske, što je ispisali smo istoriju fudbalskog kluba Krupe, što je sigurno jako veliki rezultat. Šta tebi u suštini kao igraču znače ti osvojeni trofeji? Pa sigurno da znači, pogotovo u Republici Srpskoj, igram tu ligu već dugo, mogu da kažem, skoro 10 godina. Starosjedilac. Da. Skoro 10 godina sigurno da znači da sam jako srećan bio zbog tih trofeja i znači će mi za u buduće da mogu da pričam da sam nešto osvojio makar. Da, eto, Krupa nažalost 2 godine je bila šampiona, oba puta zbog licencije nije otišla dalje u Premier ligu. Ti si sad promijenio sredinu, u BSK-u su neke nove ambicije. Šta u suštini BSK hoće od ove sezone i u budućnosti uopšte šta se planira? Pa prvo bi se osvrnuo na Krupu, to što je jako velika šteta što se to desilo, pogotovo za nas igrače koji smo stvarno 2 godine igrali odlično, zabilježili 2 prva mjesta, što smo malo prije rekli, osvojili 3 trofeja, ali šta da se radi, to je fudbal. A što se tiče drugog pitanja u vezi BSK-a, pa iskreno jako me privukla ta priča tih mladih igrača i bukvalno ima nas tu par koji smo i mentori, da kažem tako, Modić, golman iskusan koji je došao iz Kozare, brani isto ovu ligu, starosjedioc u ovoj ligi, Aco Radulović, ne treba trošiti riječi o njemu, tu je Savanović, Jagodić iz Ljubića, ja koji da kažem malo smo stariji i mladi trebaju da se osvrnu i gledaju da naprave što bolje karijere, da probaju da se domognu borca, ako ne borca nekog drugog, neke druge ekipe za koju će moći da igraju u nekom većem rangu. Da. Što se tiče ličnih ambicija, kako su tvoji planovi dalje? Pa ne znam, ne bi sada pričam nešto u buduće, tu sam u BSK-u do ljeta sigurno i nastojaću da s BSK-om budemo što bolje plasirani tabeli. Po tebi, ko su glavni kandidati za titulu, a kome se crno piše koji je najbliži ispadanju iz prve lige? Pa evo, mislim da sama tabela govori dosta posle 11 kola, da je tu se izdvojio Rudar, Laktaši, Radnik, koji će biti vjerovatno do zadnje kola borba za titulu. Ekipe su ujednačene i vidit ćemo na koju će stan to prevagnuti. Dobro, što se tiče dole opstanka? A joj, što se tiče opstanka, pola lige baš će, pa to je tako, s obzirom na broj klubova u ligi, da, to je tako, bude uvijek borba do zadnjeg kola isto za opstanak, 5-6 ekipa, ne bi sada nikog podcjenjujem da govorim ko bi mogao ispast, ne mogu svi ostati u ligi. Da, to je jednostavno tako. Evo, već kad smo se dotakli broja klubova 18, je li tako, da li je liga možda malo preglomazna, da li se treba u narednom periodu obrati pažnja da se skrati malo, da ima više kvalitetnih utakmica, derbija, jer posle određenog perioda se stiče utisak da postoje klubovi neki u sredini tabele koji igraju klaj i opušteno. Pa u pravu si što se tiče toga, ja sam igrao i ligu 12 i ligu 14 mislim i 16, sve do sad od kad sam, pa značilo bi dosta kad bi se malo skratila liga, bio bi možda i malo još zanimljiviji fudbal i bilo bi tu ekipa koja svakog može dobiti. Da. Ne previše, nisam ni za to za 12 da bude, ali ne znam, 14-16 ekipa, i mislim da bi to bilo zanimljivije i pratiti i gledati. Da. Fudbalski savez Republike Srpske
razmišlja već 2-3 godine i o ujedinjenju drugog ranga takmičenja, druge lige. U suštini, po vama, šta bi to donijelo? Mi bi u suštini imali i prvu ligu i drugu ligu ujedinjenu na istom prostoru i sličan, približan kvalitet. Da li je to dobro za fudbal? Pa to prvo govori da bi se dobilo na kvalitetu druge lige ujedinjenjem sigurno, ali s druge strane ima tu i dosta klubova koji će biti udaljeni jedni od drugih puno da. I to je malo već druga liga je malo i amaterska liga u odnosu na prvu. Ja sad bih ovom prilikom spomenuo i svoj matični klub Hercegovac iz Bileće koji se takmiči u drugoj ligi Grupa da. Istok. Vjerovatno bi oni bili u toj ligi. Sigurno bi volio da ih gledam da gostuju ovdje u ovim ekipama sa zapada. Da, ali vjerojatno ne samo Hercegovcu, nego i većini klubova bi to bili dodatni troškovi koji bi otežavali njihov budžet i rad. Pa da, upravo to sam malo prije, na to sam aludirao na ovi da su troškovi dosta veći, duža putovanja, moralo bi se ići na spavanja, znamo šta to znači nekim manjim klubovima. Baš predstavlja problem, ali sigurno nivo fudbala da bi se podigao. Evo, pred Brskom je nova utakmica, novi derbi, dolazi Rudar Prijedor poslije dvije izgubljene utakmice za redom. Šta možemo očekivati u toj utakmici i je li Brsk spreman za novu pobjedu? Pa eto, utakmica sa Rudarom, pa šta da kažem, teška utakmica kao i većina utakmica, derbi je derbi, čeka nas Rudar koji dva poraza da ima tu, ja očekujem reakciju od njih i doveli su novog trenera, jedno prekaljeno fudbalsko ime, Vule Trivunović, sigurno će unijeti pozitivnu energiju u ekipu i da će pokušati da ostvare što bolji rezultat. To mislim za njih da je što bolji samo pobjeda jer pretenduju da veći plasman. Ali isto mislim da se mi isto pitamo nešto. Pokazali smo to dosadašnjem dijelu sezone i očekujem od svojih momaka dobru igru i nadam se 3 boda da će ostati na našem stadionu. Možeš li obećati novi gol u protivničkoj mreži? Pa ne bih da obećajem golove, trudit se da dam gol, ali prvenstveno mi je bitno da probam pobijediti i zabilježiti nova 3 boda. Evo, pri kraju smo samom emisije. Iza nas je još jedan kvalifikacioni prozor za evropsko prvenstvo u Njemačkoj 2024. godine. Definitivno reprezentacija Bosne i Hercegovine sa trećim selektorom Savom Miloševićem nije uspjela kroz kvalifikacije direktno da prođe. Čeka se taj baraž u martu. Po tebi, kakva je ocjena šansi Zmajeva? Da li će ugledati Njemačku 24. i uopšte sve to što očekuje izabranike Save Miloševića? Prvo bilo je dosta turbulencija tu oko reprezentacije, ali mislim da su imali prvenstveno i težu grupu malo. Od kad poredim sa Srbijom, da su imali dosta težu grupu, a zna se kakav smo narod, mi uvijek su očekivanja najviša od balkanskih reprezentacija. Iskreno mislim da su možda mogli u nekim utakmicama bolje, ali šta da se radi, imaće baraž, probat će se domaći prvenstva i nadam se da će uspjeti. Hrvatska poslije duže vremena visi. Pa da, Hrvatska je u naglom padu, da li je smjena generacija, šta li Modrića možda stigne malo godine, ali vidit ćemo šta će biti sa njima. I oni imaju šansu da se domognu prvenstva u Kroz baraž. Ne samo kroz baraž, mogu direktno, imaju još šanse, a ako ništa imaće i baraž, pa nadam se da će sve naše balkanske reprezentacije biti na prvenstvu. Da, i bratski derbi Srbija-Crna Gora. Crna Gora ostala teorija, Srbija na korak do plasmana na evropsko prvenstvo poslije 24 godine. Pa Srbija je po meni bila veliki favorit protiv Crne Gore, opravdala je to na terenu i vrlo je blizu. Mislim da nisu još matematički osigurali evropsko prvenstvo, ali su blizu. Blizu su, po meni je to sasvim zasluženo i realno bilo za očekivati s obzirom na grupu kakvu su imali. To je to. Srbija je napravila neki iskorak. Da li je taj iskorak donio Dragan Stojković Piksi kao selektor? Pa Piksi je jedno veliko trenersko i fudbalsko ime.
sigurno je da je donio da dosta igrača uz njega daje i više nego što može. Mislim da je to realnost, da smo mi uvijek neka velika očekivanja, kao što sam malo prije rekao, ali naša realnost, plasmana evropsko, da to treba da bude sigurno zadovoljni svi ti. Gospodine Perović, hvala vam na gostovanju u emisiji Fudbal Srpske. Zamolit ću te još da ostaneš samo da pročitamo rezultate i tabele druge lige. Ništa, hvala vama na poziv. Minulog vikenda odigrane su utakmice 9. kola druge lige Republike Srpske grupa Zapada, postignuti sljedeći rezultati. OFK Brdo Čelinac 2-3, Proleter Teslić Jedinstvo Žeravica 1-1, Tekstilac Progres 5-0, Sloboda Novi Grad Naprijed 0-2, FSA Prijedor Sloga Trn 3-3, Borac Šamac Polet Brod 1-1, Sloga Srbac Dubrave 5-1, Gorica Crni Vrh 0-2. Na prvom mjestu je i dalje Naprijed sa 22 boda, drugi je Crni Vrh iz Jaružana sa 19, a treća Srbačka Sloga sa 17 bodova. Na začelju su 14. Dubrave sa 7, Progres Kneževo sa bodom i posljednja Sloboda iz Novog Grada bez bodova. U 10. kolu narednog vikenda sastaju se Čelinac Dubrave, Polet Sloga Srbac, Sloga Trn Borac Šamac, Naprijed FSA Prijedor, Progres Sloboda Novi Grad, OFK Brdo Proleter Teslić, Jedinstvo Žeravica Gorica, Crni Vrh Tekstilac Derventa. Rezultati 9. kola grupe Istok: Vlasenica Jedinstvo Brodac 1-2, Guber Drina He Višegrad 1-4, Rudar Ugljevik Hercegovac 3-4, Mladost Gacko Budućnost Pilica 2-5, Podrinje Janja Mladost Rogatica 4-2, Proleter Dvorovi Jedinstvo Ročević 3-1, Zadrugar Stakorina 1-1 i Glasinac Ilička 0-1 4-0. Na tabeli vodi i dalje Proleter iz Dvorova sa 25 bodova ispred Višegradske Drine He sa 24, te Jedinstva iz Brodca sa 22 boda. Na začelju tabele su Budućnost iz Pilice sa 8, na 14. mjestu 15. Mladost Gacko sa 4 boda i posljednji Rudar iz Ugljevika bez bodova. U 10. kolu narednog vikenda sastaju se Ilička 0-1 Mladost Gacko, Drina He Višegrad Podrinje Janja, Vlasenica Guber, Jedinstvo Brodac Budućnost, Hercegovac Glasinac, Stakorina Rudar Ugljevik, Jedinstvo Ročević Zadrugar, Mladost Rogatica Proleter Dvorovi. Poštovani gledaoci, bilo je ovo 11. izdanje emisije Fudbal Srpske. Svako vam dobro želim i do sljedećeg viđenja. Prijatno.